Ja sam ovde da branim ovu zemlju od ovoga virusa. Onda smo imali, pa jedini na svetu, možda onu fudbalsku utakmicu. Gdje smo jedini na svetu. Gledali su nas ko posljednje budale, svi kao da smo društvo babuna. Kažu u Informeru, drama mutirani koronavirus potvrđen je u našoj zemlji. Novi soj korone stigao je u Srbiju. Malo žiške da nam daju. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić upozorio na rat u svetu. Lakše je nabaviti atomsku bombu nego naći vakcinu. A jesi provalio ti uopšte da ima više vrsta mišljenja oko vakcinacije? Ova zimska vakcina protiv gripe i ova korona, kad se sastave njih dve, smrt. Prvi su oni koji imaju dublja znanja o svemu, razumeš? A ono što leti avion gore, to su poprašivači da bi mi otputovali što pre. Druga vrsta mišljenja su oni koji... Neću, sigurno. Jeste se vakcinisali? Nisam i ne planiram. Prosto neće vakcinu. Ne. Kod vakcine? Naravno da nisam i neću. Razumeš? A treći su ovi koji hoće vakcinu. Ćete vakcinom? Pa ja ću se najvjerovatnije rusku vakcinu. Ali uglavnom rusku. A rusku? Sigurno. Pa vjerojatno za rusku. Za rusku. Znaš? Na koju vakcinu ćete se odlučiti ako se prijavite? Za rusku. Za rusku. Može za rusku. Može. Ali dobro, to nije toliko. Šta kaže predsjednik? Naravno da smo prvaci, svetski i evropski, u udjelu vakcinisanih na 100 stanovnika, ali ja sam našao drugu statistiku na internetu, mada ovdje imaju disclaimer, kaže izvor podatak Univerzitet Oxford za posljednjih 7 dana, šta god to da znači, ali nema veze. Ali predsjednik kaže, zvaću ako zatreba i mog prijatelja indijskog premijera, pošto i oni proizvode AstraZeneca. To je urnebesno. Pa onda, do sinoć je prema podacima instituta Batut vakcinisano više od 206.000 građana. A šta kaže u Danasu? Darija Kisić-Tepavčević izjavila juče da je u Srbiji do sada vakcinisano više od 172.000 ljudi. Pa dobro, to je samo 20% razlike, nije strašno. Ali kineska vakcina je ubedljivo najskuplja, kaže predsjednik, ali je Srbija dobila vakcinu iz te zemlje po dramatično nižoj ceni. Pa onda još ima svoju viziju sljedeću. Verujem da će cena vakcine na crnom tržištu ići na 500 evra. Tako da kaže, predsjednik još čeka da se vakciniše. A šta u Danasu ima? Na pitanje kada će se vakcinisati, Vučić je rekao da nije još donio tu političku odluku. Pa, to je odlično. Ali dobro. Nego sam našao odličan tekst na Mediumu. Kaže, sve što ste htjeli da znate vezano za vakcine i vakcinisanje, a niste imali koga, naučnika, da pitate. Autor dr. Miloš Babić, molekularni biolog i neurobiolog. I ovdje kaže, ukoliko preuzimate tekst ili dijelove teksta, navedite link do ovog teksta kao izvor i ime publikacije Nauka u Srbiji. Što ću raditi ako budem znao. Koji su rizici vakcine? Kada razmišljate o vakcinama i njihovim posljedicama, uvek imajte u vidu činjenicu da je virus postao endemski. To znači da se toliko proširio da ne postoji šansa da se ne zarazite, ukoliko ne budete vakcinisani. Drugim rečima, ako imunitet ne steknete kroz vakcinaciju, steći ćete ga kroz infekciju. Yeah, Mr. White. Yes, science. Pravo pitanje nije koji su rizici vakcine, već da li je veći rizik od vakcine ili od virusa. Da li RNK vakcine mogu izmeniti genetski kod, da li se radi o nekoj genskoj šifri. Ova veoma popularna netačna vest se već dugo širi u različitim medijima, vreme da je već jedno zatvorimo kao temu. Prvo je važno razumjeti dve stvari. Vakcine nikako ne mogu da izmene naše gene, jer da mogu to bi radila i većina virusa. RNK nije isto što i DNK. Pogotovo Pfizerova vakcina koja se baci na RNK materijal, koji do sada nije korišten nikad u vakcinaciji, za razliku od ruske vakcine koja je efikasnost vakcina i onda efikasnost
Pfizer 96%, Moderna 94,5%, AstraZeneca 62%, Sputnik 5 92%, Sinopharm 79%, ali zaštita od teškog oblika bolesti 100% za sve. Na kojim podacima se zasnivaju navedene cifre, u stvari brojke, to nebitno. Da li je Pfizer-BioNTech vakcina i dalje u fazi ispitivanja i da li smo samim tim i mi učesnici u nekoj kliničkoj studiji? Pošto se mnogo govori o tome kako je ovo nova neproverena tehnologija, vredi pomenuti da je mnogo studija rađeno na IRNK vakcinama u toku prethodne decenije. U planu je bilo da se ta tehnologija upotrebi za novu generaciju vakcina protiv gripa. COVID-19 je značajno ubrzao razvoj, ali tehnologija je već bila na ivici upotrebe pre ovog novog virusa. Pa onda imaju tu neke linkovi za 3 studije. Yeah, Mr. White. Yes, science. Da li vakcine izazivaju sterilitet? Vakcine ne izazivaju sterilitet. Ovu netačnu glasinu su proizvela 2 nemačka pseudonaučnika i od njih se dalje širila internetom, što je klasika. Koliko su i kako ispitane vakcine i kako su tako brzo proizvedene? U slučaju ove epidemije uložena je ogromna količina novca i do desetina milijardi dolara, dakle oko 100 puta više nego obično, da bi se studije organizovale odmah i paralelno širom sveta. Video sam na internetu da vakcine izazivaju ubacite ime bolesti ili problema, ovo je dobro. Imajte u vidu da se sada svaka bolest ili smrt koja se desi nakon vakcine pripisuje vakcini, a to nije direktno povezano. I onda tu imaju neki primjeri. Pa po mom mišljenju i bolešljivi, bo im trebaju. Koji su a ja neću.